Veće utvrđuje da Ratko Mladić nije kriv po tački 1 genocid i da jeste kriv kao učesnik raznih udruženih zločinačkih poduhvata po sledećim tačkama. Tačka 2, genocid. Tačka 3, progon, zločin protiv čovečnosti. Za zločine koje je počinio, veće osuđuje gospodina Ratka Mladića na doživotnu kaznu zatvora. Time je izricanje presude završeno. Veće zaključuje zasedanje. Molimo, ustanite. Djaba je ovo što je ono osuđen doživotno, to nama ništa ne vrijedi. Jer u čitavoj Bosni i Hercegovini je bio genocid. Daleko od toga, drago mi je što je za Srebrenicu. Ali je trebalo i za ove sve. Svi su ljudi, sve je to narod bio. Ja ne znam kako je to moglo razdvajanje da bude. Stvarno, ostala sam u šoku. Ovim nisam zadovoljna, jer je samo osuđen za genocid u Srebrenici, a šta je za ovo 6 opština što nije osuđen? Jer je zločinac to počinio i naredio i počinio i svjesno uradio i to što je radio, on je se krio do 2011. Kukavički se krio. Još je bio danas da napravi, da se ne završi ta presuda, da se mu to da napravi haos u kao što je pravio prije, ali nije mu uspjelo, bal mu je doživotna kazna, jeste, nama ne može niko vratiti naše, ali trebalo je dostojanstveno da bude genocid za sve i 6 opština. Djelimično smo zadovoljne, jer ipak je osuđen i da se zna ko je bio ratni zločinac, ko je narađivao, ko je izvršavao, šta su radili od naših najmiliji, za naš žrtve tu mnogo znači, ali u potpunosti nije, zato što nije obuhvaćeno sve opštine u čitavoj BiH, znači vršen je genocid i ostalim opštinama našim. Pravni napadi na civile, kršenje zakona i običaja ratovanja. I tačka 11, uzimanje talaca, kršenje zakona i običaja ratovanja. Žao mi je za taj genocid što je samo preznat u Srebrenici, jer sve smo mi opštine ostali što su ona izostavili, sve su majke, supruge, sestre, djeca. To je tužno i žalostno, trebali su osuditi za sve 6 opština. Što žao mi je, veoma mi je žao, ali nama naše ne može niko nadoknati, ne može promijeniti naš život je do kraja. Naše djece koja su preživili, moj sin je odvajan od meni 2 puta, moje dijete ne može to zaboraviti nikad.